Nakon ugradnje rashladnog sistema u hali sportova Vrnjačka banja, repariran je parket u najvećoj sali. Uporedo sa ovim poslovima, renovirana je sala za borilačke sportove. Osim hoblovanja i lakiranja parketa, ova sala je i okrečena. Da bi hala zadovoljila sve standarde i bila pogodna i za paraolimpijce, koji često borave u Vrnjačkoj banji pred najvažnija takmičenja, neophodno je da prostor bude prilagođen i osobama sa invaliditetom. To je naredni i ujedno... Poslednji segment koji je vezan za halu sporta Vrnjačka banja nedostajao da bez lažne skromnosti možemo da kažemo da je možda u zemlji u par najfunkcionalnijih dvorana kada su u pitanju trenažni procesi dvoranskih sportova. Znači, opština Vrnjačka banja, Ministarstvo omladine sporta je u toj zajedničkoj akciji, projektu za implementaciju uslova osoba sa invaliditetom. Značaj Vrnjačke hale sportova prepoznalo je Ministarstvo omladine i sporta i opština Vrnjačka banja, koja je poslednjih godina velika sredstva uložila u sportsku infrastrukturu. Zajedničkim snagama ministarstvo i opština uložit će... Sa 5 miliona strane ministarstva i 1,5 miliona našim učešćem krećemo u izradnju svih neophodnih pristupnih ulaza za lica sa invaliditetom. Ono što je nedostajalo sportskoj hali koja bi mogla da završetkom ovog projekta bude konkurentna za održavanje svih velikih događaja, manifestacija evropskog i svetskog karaktera. Predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije Zoran Mićević obilazio je Vrnjačku halu tokom priprema naših najtrofejnijih paraolimpijaca, stonoteniske reprezentacije. Tada su detektovani nedostaci koji će ovim projektom biti ispravljeni. Klačionice se prilagođavaju njihovim potrebama, toaleti, zatim rampe za tribine za njihovo lakše kretanje. Znači, sve naravno u saradnji, u dogovoru sa Paraolimpijskim komitetom i savezom i po standardima za sva njihova međunarodna takmičenja. Kada počinju radovi i neka vaša procena koliko će sve to trajati? Kroz nekih već mesec dana se očekuje njihova realizacija i da već tokom leta će biti sve određeno i završeno.